koja je sačuvana, jedina Držićeva tragedija. Nakon Hekube koja je bila zabranjena 2 puta u Dubrovniku, Držić je bio prognan iz Dubrovnika. Znači ova tragedija koju ste vidjeli govori o politici, o nemogućnosti ostvarenja slobode pojedinca, o sudbini žena, izbjeglica, slabih ljudi i slabih moći. Znači mi smo unatoč toj slabosti žena, izbjeglica pokazali snagu Držićeve dramske riječi, Držićev genij i našu veliku požrtvovnost. Mi smo znači u predstavu Vesni ja smišljali nekoliko godina i dobrotom Nika Miljasa i njegovih brodara, kuhara, posluge, posade i dobrotom ovog otoka na kojem se nalazi jedan pas koji je star točno 20 godina. Obilježavamo godinu Troje koji se pojavlja uvijek noću, tako da on vrlo dobro poznaje Hekubu i našu cijelu situaciju povezanu sa pretvorbom Hekube u psa. Puno vam hvala što ste bili s nama. Gospodin Niko Miljas je zamolio da ostanete i da se malo počestite. Thank you.